Ja pre svega moram da kažem da grad nekoliko godina unazad radi na osnovu strateškog dokumenta lokalni akcioni plan za socijalno uključivanje Roma i Romkinja i do sada smo imali određene rezultate. Ovo sad pokazuje da grad i dalje brine o svojim građanima i 20 porodica, koliko će to broj osoba ukupno biti, vidjet ćemo na kraju, ali to i tekako znači da će sama romska zajednica biti integrisana i naravno da stanovništvo u Pirotu će biti na nekom boljem socioekonomskom nivou. Stanovanje, komponenta stanovanja znači da će 20 porodica dobiti podršku za adaptaciju i renoviranje objekata koji su legalizovani, ozakonjeni ili oni objekti koji su izgrađeni pre donošenja zakona o legalizaciji. Pored komponente stanovanja imamo i aktivne mere socijalne inkluzije, što znači da te porodice, pored podrške u stanovanju, dobit će podršku ako, na primjer, imaju dece koja su školskog uzrasta, dobit će podršku pomoć pri učenju. Ako žele da prođu neke obuke za različita zanimanja, takođe će biti ta mogućnost da otvore sopstveni biznis, da se bave poljoprivredom, različite mere. Psihosocijalna podrška kao posledica pandemije COVID je takođe jedna od aktivnih mera inkluzije koja se nudi tim porodicama. Tako da sveobuhvatno 20 porodica će dobiti jednu podršku koja će njima prosto život unaprediti u svakom smislu, počev od uslova stanovanja do njihove obrazovanja, do njihove egzistencije i samo psihosocijalnog stanja. Ovom prilikom pozivam sve zainteresovane građane na teritoriji grada Pirota, ukoliko ispunjavaju uslove da se prijave na konkurs, konkursnu dokumentaciju mogu preuzeti u uslovnom centru gradske uprave Pirot kao i udruženju građana Ternipe. Inače, udruženje građana Ternipe je zaduženo da upravo pomogne potencijalnim korisnicima oko informacija, oko popunjavanja konkursne dokumentacije, prikupljanja dokumentacije, apliciranja. Uskoro ćemo, možda je to već planirano i za četvrtak, da ćemo imati infosesiju, mi ćemo već u sutra biti na terenu, informisati građane da dođu, da malo više se informiše o samom konkursu koji će trajati 30 dana. Kažem, Ternipe je tu na raspolaganju da što veći broj porodica konkuriše, naravno postoje komisije, postoje kriterijumi koji će biti krajni korisnici, ali ti koji će biti krajni korisnici sigurno će biti potpuno obuhvaćeni inkluzijom i naravno to znači za romsku zajednicu i znači za sam grad.